Biljnim vrstama nepogoduju je trenutno dosta nadprosečno visoke temperature jer izazivaju pokretanje biljnih sokova i samim tim dolazi do prevremenog razvoja lisnih i cvetnih pupoljaka. Ukoliko u narednom periodu dođe do naglih i dugotrajnih mrazeva, može se veoma lako dogoditi da ovogodišnji rod voćaka bude drastično umanjen. Agronomi u ovakvim slučajevima imaju određene savete koje bi trebalo primijeniti gotovo kod svih voćnih vrsta. Mere zaštite, opet tu postoje, pored ovih indirektnih i direktne mere zaštite, jer mi imamo amaterske voćnjake, imamo sortimentske voćnjake, imamo proizvodno-komercijalne. Ti proizvodno-komercijalni voćnjaci moraju da se bave i ovom problematikom. Zadimljavanje, zamagljivanje to može ako su temperature nešto u minusu bliže nuli, međutim na temperaturama koje su minus 5, 6, 8 stepeni koriste se u modernim zasadima takozvani antifrost sistem, to je sistem za orošavanje gde prvo mora da bude gusta sadinja u voćnjacima da bi to moglo da funkcioniše jer su sistemi skupi, a sam učinak se zasniva na redovnom orošavanju u toku pojave mraza jer se tad prelaskom vode u led oslobađa određena količina toplote i ona se prosto konzervira na elementima krošnje i neprestalnom mešanjem vazduha i vode umanjuje se opasnost od pojave oštećenja od mraza od te kritične tačke, pa čak iako je potpuno led na granama koje mogu da... Međutim, šta preduzeti ako dođe do oštećenja od izmrzavanja gdje može biti oštećenje pucanjem kore, pucanjem debla, oštećenje jednogodišnjih prirasta, pa čak i dvogodišnjih grana i prioritet je ako rezidba nije odrađena da u proleće ne treba raditi orezivanje jer je voćka dovoljno oštećena i onda troši puno energije i hrane na zaraštanje rana. Korektivna rezidba se može uraditi u maju, videti tad kakvo je stanje i šta se dalje može raditi letnja u toku leta i treba intenzivnije đubriti, naročito azotnim đubrivima da bi se ti novi prirasti formirali. Priroda se uveliko probudila i voćari izvode značajne radove u svojim zasadima. Ukoliko se vremenski uslovi naglo promene, potrebno je izvršiti i pojedine mere predostrožnosti. I narednih dana slijedi toplije vrijeme, umanjena je otpornost voćaka na niske temperature sigurno, jer posebno ako dođe do takozvanih povratnih mrazeva, da bude mraza, da ne napravi neko oštećenje, pa onda se pojavi ponovo mraz i tad je otpornost stabala smanjena na pojavu mrazeva. Kako utiče obrađeno zemljište, pa zavisi od vlažnosti. Ako je manja vlažnost, onda je bolje neobrađeno zemljište. Ako je više vlage u zemljištu, onda je bolje obrađeno zbog izračivanja vlage iz zemljišta u zoni krošnje i onda je teže smrzavanje vodene pare nego vazduha koji je suvlji i na taj način se opet može ublažiti, ali nije to opet pitanje neki veći minus. Ipak pupoljak je oko minus 8, cvet minus 4, a zametnuti plod 0, minus pola stepena i to je kraj za tu godinu. Pojedine voćne vrste su značajno krenule da bujaju, a kako nema ni obilnih padavina tokom ovog perioda, mora se obratiti i pažnja na sušni period koji je neizvestan.
u našim uslovima padavine dobijamo putem kiše i snijega i najbolje ako 1/3 padavina dođe putem snijega i 2/3 putem kiše. Jer padavine koje dođu putem snijega, one se zadržavaju u dubljim slojevima zemlješta na toj dubini od 90 cm gdje se računa gdje je bitna količina vlage, tako da šta će biti dalje ne znamo, a do sada je vrlo zanimljivo da nije bilo nekih značajnijih padavina, jer u prosjeku oko 700 do 900 mm vodenog taloga, što zavisi opet od voćne vrste, je prosjek za one kulture koje se ovdje gaje kod nas. Iako početak ove godine nije u skladu sa povoljnim uslovima za razvoj voćnih kultura, savjeti stručnjaka mogu veoma dobro da utiču da i ovakvi vremenski uslovi mogu da se ublaže i na kraju naše voće donese zadovoljavajuću rodnost i kvalitet plodova.